Zahvaljujući napretku u transparentnosti rada gradske uprave, komunikaciji sa građanima i drugim lokalnim zajednicama, te organizovanosti i proaktivnom djelovanju, grad Prijedorje kroz MEG projekat omogućio značajnu financijsku pomoć pri realizaciji velikih infrastrukturnih projekata, grant šemu za podršku malim i srednjim preduzećima, a dobio je i vrijednu tehničku opremu. MEG projekat je, evo, i po pitanju financijske podrške specifičan projekat u odnosu na mnogobrojne projekte koje je gradska uprava realizovala, pa i međunarodne projekte koje su finansirale neke druge međunarodne organizacije, a to je da je MEG projekat pratio napredak u svim ovim oblastima svake pojedine jedinice lokalne samouprave koja je učestvovala u MEG projekt. I u zavisnosti od napretka u određenim procesima zavisila je i visina granta koju je svaka jedinica lokalne samouprave dobijala na kraju te procjene. Efekti podrške MEG projekta lokalnim zajednicama, posebno u domenu rada javne uprave, su dugoročni. Obim i vrsta pomoći koju zajednice mogu dobiti uslovljeni su ostvarenim rezultatima lokalnih uprava i to ih potiče da rade više, da budu otvoreniji prema građanima, posebno prema ranjivim kategorijama, da osluškuju njihove potrebe i uključuju ih u procese donošenja odluka. Time zajednički kreiraju povoljnije uslove života za sve. I to je na neki način jedini projekat koji je tjerao nas sve koji smo učestvovali u realizaciji tog projekta MEG, da pokažemo što bolje rezultate, da se potrudimo, da unaprijedimo svoje procese i ono što je jako bitno, što će ti procesi ostati. Što smo mi kroz MEG dobili i određene softvere, softversku podršku, evo, eCitizen, dobili smo razne obuke, donijeli smo određene i svoj institucionalni okvir smo popravili. Tako da je to ono nešto što neće biti i proći, nego će nama omogućiti da gradska uprava u svom budućem periodu još bolje radi, još ostvaruje bolje rezultate, što će u konačnici dovesti da će naši građani biti zadovoljniji i sa radom gradske uprave, ali i sa kvalitetom usluga koje pruža ne samo gradska uprava, nego i sve druge službe koje su naslonjene na gradsku upravu, ali i javna komunalna preduzeća. Od 2016. do 2020. godine Vlada Švicarske je u okviru projekta općinskog okolišnog i ekonomskog upravljanja MEG, koji provodi razvojni program Ujedinjenih naroda, UNDP, uložila 22 miliona konvertibilnih maraka za podršku 18 bosansko-hercegovačkih jedinica lokalne samouprave.